U Bosni i Hercegovini je pronađeno 70% nestalih u proteklom ratu, a još uvijek se traga za 7547 osoba. U centralnoj evidenciji nestalih Bosni i Hercegovine u momentu kada je objavljena bilo je 34965 prijavljenih nestalih osoba. Komisija za verifikaciju koja dijeluje u okviru sektora za centralnu evidenciju nestalih do ovog časa je obradila od ovih 34.965 ukupno 30.624 prijave. Ostalo je dakle u obradi još uvijek oko 4.000, odnosno precizno 4.341 prijava od ovih 30.000 obrađenih prijava 28.320 slučajeva je verificirano. Dakle tih 28.320 osoba su nesporno nestale osobe u periodu od 30. aprila 1991. do 14. februara 1996. Od 28.320 verifikovani slučajeva, njih 14.740 je identificirano i predato porodicama. Oni su nesporno identificirani putem DNK u laboratorijama Međunarodne komisije za nestale osobe. 6.024 osobe su verifikovane, a identifikovane klasičnim metodama, uglavnom je to bilo do 2001. godine kada se identifikacija radila prepoznavanja. Član Savjeta davnog odbora instituta Fikret Bačić kaže da je ovo tijelo donijelo plan rada i da ga pokušava realizovati, međutim da je pandemija dosta uticala na realizaciju. savjetodavni davni odbor do sada je održao 43 sjednice na svojim dnevnom redu, imao je preko 250 tačaka dnevnog reda. Donio je oko 200 zaključaka savjeta, odluka kako ih ko zove i proslijedio i na određene adrese te zaključke i odluke i savjete realizovao one koji je mogao sam savjetodavni odbor uz pomoć ICP-a, UNDP-a, MKCK. Član upravnog odbora instituta Šimu Novaković poručio je da nema zastoja u radu odbora. Rukovodilac ICMP-evog programa za Zapadni Balkan, Matthew Holiday, kazao je da je uz pomoć pomenutog programa ponađeno 70% nestalih osoba iz proteklog rata u Bosni i Hercegovini. Zamolio je porodice nestalih koje još nisu dale uzorke krbi za DNK analizu da se obrate ICMP-u i daju uzorke za identifikaciju. U ovom trenutku imamo još 7547 osoba koje su nestale i traže se na prostoru Bosne i Hercegovine i susjednih država. 761 osoba je obrisana iz evidencije jer joj ne pripada taj status po definiciji zakona o nestalim osobama. Naglašeno je i da je Bosna i Hercegovina prva u svijetu po broju traženja nestalih.